바 넣었어. 이마 이마카. 이마 바 넣었어. 아 얀. 아 이쁘리. 짜증. 고마워. 에이스. Pobegao, ti ko pička. Isica, jedan neće izda da. Evo kod mene. Daj mi ace bre, daj mi taj ace bre, hvala ti Kalu. Fizikuo sam da me ubije. Hvala ti Kalu za ace brate, za content.